Prvenstvo mesnih zajednica opštine Paraćin u malom fudbalu, jubilarno peto, završeno je svečanošću organizovanom po prvi put u odličnom ambijentu aneksa Paraćinske hale sportova, na kojoj su uručene nagrade, pehari i medalje najboljim ekipama i pojedincima. Opštinsko prvenstvo u malom fudbalu organizuje sportsko-rekreacioni centar 7. jul pod pokroviteljstvom opštine, a tokom ovog odigrano je više od 60 utakmica, učestvovalo 30 ekipa, postignuta su 593 gola. Ekipa Lešija izabrana je za fair play ekipu, najbolji strelci sa po 14 golova su Daniel Zlatković, mesna zajednica Branko Krasmanović, Bojan Antonijević Čepure, Aleksandar Dinić 4. jul, Andrija Simić Ratara i Marko Radić 11. kongres. Najbolji golman Marko Ostojić 11. kongres i najbolji igrač jubilarnog prvenstva u malom fudbalu je Nikola Jovanović Tekija. Bilo je izuzetno teško, fudbal je bio kvalitetan i ovaj turnir je opravdao epitet jednog od jačih turnira u regionu. Ekipno treće mesto zauzela je ekipa mesne zajednice 4. jul, drugo ekipa 11. kongresa i prvo mesto zlatne medalje, pehare i trodnevni boravak na Zlatiboru ekipa mesne zajednice Dekija. Kapitan drugoplasirane ekipe očekuje da će sledeće godine treće učešće na prvenstvu doneti prvo mesto ekipi 11. kongres. Mi smo odigrali jedan dobar turnir bez poraza, izgubili smo samo na penale, ali dobro kažem opet, zadovoljni smo. Druga godina za redom, drugo mesto, treći put će valjda biti treće sreće da konačno uzmemo mi prvo mesto. Organizator prvenstva mesnih zajednica opštine Paraćin u malom fudbalu petu godinu za redom je sportsko-rekreativni centar 7. jul pod pokroviteljstvom lokalne samouprave. Svako od ovih pet je imalo svoj neki kvalitet i svako od tih narednih, od prvog, drugog, trećeg, pa evo peto je uvek imalo svoj stepen viši i što se tiče ponašanja igrača, organizacije i ja sam zadovoljan sa kompletnom ovom pričom. Organizacioni odbor je zadovoljan, igrači su puni utisaka koji su vrlo pozitivni. To je kompletna ona priča da mi iz ove lige izvučemo jedan kvalitet da bi napravili ekipu malog fudbala koja bi konačno počela da se takmiči u toj trećoj ligi srpskoj u malom fudbalu, pa ćemo da vidimo kako ćemo imati uspeha, šta mi planiramo od sledeće godine, od oktobra meseca sledeće sezone da krenemo sa tim takmičenjem. Do tad mora da organizujemo klub, da vidimo sve te forme koje su potrebne da ispunimo, pa vidimo se tamo negde za novu godinu. Burno finale ostavilo je pozitivan utisak. Nama je ove godine prošlo negde između 12-13 hiljada ljudi koji su gledali kompletno tih 65 utakmica. Ja mislim da je to sasvim dobro, da će to u narednim godinama sigurno biti bolje, a pogotovo ako uspemo da napravimo tu ekipu malog fudbala koja bi se takmičila u toj srpskoj ligi, ja verujem da će hala sportova biti u tom zimskom periodu puna. Učesnici prvenstva pozdravljaju ideju formiranja Paraćinskog kluba malog fudbala. Podržavam sve što se tiče sporta u opštini Paraćin. Ja sam dobio poziv isto da budem član te ekipe, međutim ja mislim da sam malo star za to, da više nije to za mene, tako da se nadam da će ovi mlađi momci imati isti entuzijazam kao ja i da ćemo napraviti jednu dobru ekipicu, da ćemo biti u vrhu. Sa tom idejom sam upoznat i mislim da je to jedna dobra ideja i da smo mi spremni za taj poduhvat. Sekretar kluba malog fudbala Bor, koji se takmiči u drugoj saveznoj ligi rang niže od prve Super lige Srbije, čiju je ekipu reprezentacija mesnih zajednica opštine Paraćin pobedila u prijateljskoj utakmici sa 5:3 neposredno pred svečanost, komentariše. Zadivljeni smo i organizacijom, a i potencijalom koji Paraćin ima i kažemo još jednom da nije veliko ulaganje takmičiti se u nekom rangu takmičenja. Mislim da bez problema možete da napredujete, da ne budete samo jedne godine samo u najnižem rangu jedne godine i ništa više. Znači možete da pređete sigurno u ovaj rang u kome se i mi takmičimo. Svečanost je nastavljena druženjem učesnika, organizatora i gosti uz očekivanje da će Paraćin uskoro imati klub malog fudbala.